Priveden je MZ koji se sumnjiči za pretnje predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, njegovom sinu Danilu i zameniku gradonačelnika Beograda Goranu Vesiću, danas će biti saslušan u trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu, rečeno je Tanjugu u tom tužilaštvu. Nakon saslušanja tužilaštvo će odlučiti da li će tražiti da mu se odredi pritvor. MZ se tereti za krivično delo ugrožavanja sigurnosti jer je, kako se sumnja, sinoć pozvao kancelariju Srpske napredne stranke u ulici Palmira Toljatija i uputio pretnje Vučiću, njegovom sinu i Vesiću. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu.